I čestitam vam 13. jul. Također, građanima smo danas više puta čestitali, evo i danas večeras da ponovim. 13. jul je naravno višestruko značajan datum u crnogorskoj istoriji. Da li bi za početak mogli da napravite jednu liniju da spojite taj Berlinski kongres, antifašistički ustanak i proslavu crnogorske državnosti u nezavisnoj državi? Ima li to neke veze? Vidite kakve veze, jer jučer su mi laureati najvećeg državnog priznanja, nagrade 13. jul, dali dobru priliku, znate, Veljko Radović, Mladen Lompar i Bonja Ivanović su upravo dio te priče o magičnosti brojeva. I u toj priči sam im rekao da magičnost broja postoji u njihovoj literaturi, u šahu po prirodi stvari brojevi su magični, da ta magičnost brojeva je možda jedinstvena za Crnu Goru. Ne znam slučaj da je neko u istom datumu uspio da spoji dva ključna istorijska događaja svog međunarodnog trajanja. Berlinski kongres 1878. kao rezultat vjekovne borbe za formalno međunarodno priznanje. Crna Gora imala nezavisnost, imala slobodu, ali je opštila je također međunarodno sa drugima, ali nije imala to da uđe među najveće svjetske sile, da uđe među 27 prvih zemalja koji konstituišu modernu međunarodnu zajednicu u novom vijeku. I naravno da time dobije garanciju svojih granica, da time dobije garanciju da ratovi neće biti više tako njena velika sudbina kao do tada, a bili su, ali je to bio početak koji je predstavlja osnovi za ekonomski razvoj Crne Gore. Crna Gora uspijevala da stvori slobodu i to sam rekao i juče, duhovne vrijednosti, jer dolazi period da se pređe na stvaranje materijalnih dobara, da bi napokon posle vjekovne borbe njeni državljani počeli živjeti i bolje u onim svojim osnovnim potrebama životnim. Posto toga, da francuski pisac negdje opisuje da, koji je posle bio ambasador na Cetinju, da Crna Gora nije iskoristila dobro taj talas za razvoj. Očito da ta društva koja treba pređu sa borbenog poretka, sa stalne borbe za opstanak, za egzistenciju, teško postidu ove druge razvojne faze, jer je kultura življenja drugačija. Ali u cjelini je to bilo garantovanje slobode kao najvećeg dobra. Sloboda nema cijenu i Berlinski kongres je to potvrdio u temelju u Crnoj Gori. Onda imamo 13. jul 1941. godine. Pa taj po sebi čak i jači odjek, ako se mjeri, ako se može istorijski mjeriti taj odjek 1878. za Crnu Goru i 13. jula, možda čak već ovaj 13. julski. U Evropi koja je poklekla pod fašizmom, u Evropi koja je vjerojatno djelovala u potpuno beznađu tada, jedan mali narod se digao na opšte narodni ustanak. Jedan mali narod je tako brzo oslobodio svoju teritoriju od tada velike sile Italije. Jedan mali narod je pokazao da se može okupiti posle gašenja njegove države. Taj narod, taj ustanak tipično nije bio samo ustanak protiv okupacije, bio ustanak za vraćanje Crne Gore. I to jasno treba reći, bilo u stvari ono što smo mi uradili 2006. samo što je tada urađeno u narodnom pokretu i u cjelini je predstavljao buđenje i dokaz se Crna Gora ne može ugasiti. I tokom ovih godina ste više puta ponavljali i vi i